Proslavljeni vaterpolista i predsjednik Bratske nam opštine Novi Beograd Aleksandar Šapić boravio danas u Banja Luci. On je razgovarao sa gradonačelnikom Igorom Radojičićem, posjetio gradilište Ekotoplane i gradski olimpijski bazen. Opštine Novi Beograd i Banja Luka sarađivali su u prethodnom periodu najviše na neki način sa dječjim ili školskim uzrastom i naša želja da se to nastavi. Da se nastavi određena razmjena, da se nastave posjete i druženje đaka i iz toga proizlaze kontakti, saradnje i prijateljstva za cijel život. Razmenili smo dosta nekih iskustava. Nadam se da će ta saradnja koja je započeta vezano za pre svega razmenu dece i tu vrstu saradnje da će se nastaviti i očekujem da ćemo je proširiti na drugim poljima. Nakon sastanka održanog u Banjalučkoj gradskoj upravi zaključeno je da postoji mnogo prostora za saradnju dvije lokalne zajednice. Saradnja dvije lokalne zajednice bit će usmjerena ka programima za djecu, mlade i u oblasti sporta i kulturi. Trener borca Zoran Milinković ostaje na klupi crveno-plavih. Naime, rukovodstvo Velikana iz Platonove nakon poraza borca u mladosti razmišljalo o prekidu saradnje sa Milinkovićem. Kizina ide u prilog ni činjenica da je u 8 kola, koliko već vodi ekipu borca, njegov tim osvojio skromnih 10 bodova. Pod njegovim kormilom banjalučki tim je eliminisan iz skup takmičenja. Da li će ostati na klupi crveno-plavih, zavisi će od ishoda meča protiv Željezničara. Banja Luka je proteklog vikenda bila domaćin jednog od najvećih karate takmičenja u regionu. Održan je Grave Energija Kup na kojem je nastupilo 988 takmičara iz 86 klubova iz 10 zemalja. Najbolji rezultat ostvarili su karatisti iz Bihaća, drugo mjesto pripalo je karate klubu 16, a treće je Globus iz Čakovca. Na kraju pomenimo da je proteklog vikenda na aerodromu Zalužani održan Kesten Boogie 2017. kao još jedan uspješan padobranski događaj kojim je stavljena tačka na ovu sezonu. Pratili ste blog gradskih vijesti, vraćamo se u studio.